A 1. april je i dan omladinskih radnih akcija. Kragujevački volonteri, akcijaši veoma aktivni, pamtimo brojne njihove akcije i danas će ukazati na postojanje svoje organizacije građanima Kragujevca u pešačkoj zoni. A ja koristim priliku da pozdravim goste u studiju. To je stari akcijaš, naš Kragujevčanin, Zoran Kostadinović. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu. I Talal Elzik, koji dolazi iz Udruženja Srpsko-Palestinskog prijateljstva, koje i tekako dobro sarađuje sa akcijašima i volonterima i učestvuje u brojnim akcijama. Dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Kažem, ova epidemiološka situacija promenila je brojne društvene tokove. Da nije koronavirusa, sad bi već uveliko bilo akcija, no danas je taj dan koji vi obeležavate. Vi ste sa dugim akcijaškim stažom. Kako ćete današnji dan obeležiti? Pa evo da, s obzirom na godine sa dugim akcijaškim stažom, 1. april je dan omladinskih radnih akcija. To se tradicionalno obeležava više decenije, još iz perioda bivše Jugoslavije. 1. aprila su se akcijaši više države okupljali u svojim lokalnim sredinama i počinjali dobrovoljne radne aktivnosti na svojoj teritoriji, istovremeno se pripremajući za omladinske radne akcije širom bivše zemlje. Okolnosti su takve kakve jesu. Mi danas slavimo kao klub 4. rođendan. 1. aprila 2017. godine osnovan je klub akcijaša i volontera grada Kragujevca. Okupili smo negde 100 bivših akcijaša i pripadnika dobrovoljno organizovanog rada. Evo, izvinjavam se, dok vi govorite, upravo imamo snimke i kroz grad iz ranijeg perioda. To smo pripremili sa vašim udruženjem. Tako da je lepo podsjetiti se na neka stara vremena. Izvolite. Eto, baš ovo je lepo pokrivanje. Da, te godine smo organizovali ovaj jedan defile kroz grad da pokažemo, da podsjetimo ovaj grad koji je inače akcijaški grad na značaj dobrovoljno organizovanog grada i da privučemo nove pristalice. Danas su okolnosti takve kakve jesu. Naš rođendan i dan omladinskih radnih akcija obeležit ćemo okupljanjem kraj drveta prijateljstva koje smo zajedno sa našim prijateljima iz društva Srpsko-Palestinskog prijateljstva na prvi rođendan pre 3 godine zasadili ovdje u pešačkoj zoni kod Krsta kraj Perona i tamo su već ovi naši akcijaši, naši prijatelji, poznanici, tako da će to, da kažem, biti način na koji ćemo obeležiti ovaj dan. Gospodine Elzik, vi ste ispred ovog udruženja dali zaista značajnu podršku volonterima i akcijašima i vi ste iz udruženja obukli ove crvene akcijaške majice, bili na licu mesta u brojnim školskim dvorištima, na raznim lokacijama u gradu i pomagali u njihovim akcijama. Šta za vas znači prijateljstvo sa akcijašima i kako je došlo upravo do toga? 2018. godine smo potpisali sporazum o saradnji Društva Srpsko-Palestinskog prijateljstva i Klub akcijaša i volontera. Zaista nama je drago što postoji takva organizacija koja grad ima korist od toga i mi svaku akciju koju klub napravi, mi uvek učestvujemo. 1. april 2018. u stvari 31. marta 2018. godina posadili smo drvo mira, drvo prijateljstva. Sećan je na 30. marta dan zemlje kod nas u Palestini. Dan zemlje u Palestini je 1976. godina. Izraelska vlada je oduzela više hektara zemlje palestinaca koji žive u samoj Izraela. Tada je prvi put da narod je od revolta izašao na ulicama. Nažalost, izgubili smo 6 života, 6 mlade života. I od tada svake godine mi slavimo i obeležavamo taj dan. Mi smo već treće drvo prijateljstva i mira posadimo u Kragujevcu, zahvaljujući isto ovaj gradska vlast ovdje u Kragujevcu koja nam izađe u susret i da nama lokacija gdje da sadimo drvo. A što se tiče kluba akcijaša, svakoj akcije mi učestvujemo po nekoliko članova sa njima u akcijama.
I pretpostavljam da su tu lepa druženja, ne samo rad, nego i prijateljstva sklopljena. Posećujete se, zaista je dosta toga, bit će prilike da pričamo. No, hajde da se podsjetimo ranijeg perioda. Akcijaši su dali veliki doprinos kada je reč o izgradnji grada Kragujevca. Ne samo o akcijama čišćenja i uređivanja zelenih površina korita reke Lepenice, već su mnogi objekti u gradu napravljeni zahvaljujući podršci akcijaša. Hajde da se podsjetimo koji su to objekti. Da, Kragujevac je zaista bio akcijaški grad i mnoge značajne ustanove i objekti u gradu su građeni dobrovoljnim omladinskim radom. Počevši od određenih kapaciteta, pre svega druge faze izgradnje fabrike Zastava, zatim stadion Čikadača, mnoge škole su građene i dobrovoljno organizovanim radom, zatim dom samoupravljača, sadašnji dom sindikata, zgrada uprave grada je također građena time. A svakako najveći značaj je dat kroz organizovanje savezne omladinske radne akcije u periodu 1986-1983. godina, kada su uređivani pre svega vodotokovi u gradu, ali i staze u spomen parku Šumarice, danas su to šetalište i trim staze. Da se podsjetimo, 1985. godine u avgustu mesecu grad je pretrpeo katastrofalnu poplavu od ovih reka i već 1986. godine organizovane savezne omladinska radna akcija. Tih 7 godina okupilo je nekoliko hiljada akcijaša. Kragujevac je bio, da kažemo, jedna od omiljenih destinacija za ove mlade iz čitave bivše zemlje, pa iz inostranstva, iz klubova, iz dijaspore i tako dalje, zato što smo imali vrlo komforne uslove smeštaja, a posebno ove dobro organizovane društvene aktivnosti. I sad je prilika da se podsjetimo nekih davnih istorijskih činjenica. Zapravo u Kragujevcu su studirali studenti iz Palestine. Kada smo živjeli u neko drugo vreme, kada je bilo drugo društveno uređenje Socijalističke federativne republike Jugoslavije, tadašnja država je imala tesnu saradnju sa državom Palestinom. Tadašnji lider države bio je Josip Broz Tito, koji je bio prijatelj sada pokojnog Jasera Arafata. I tada su nastale, da kažem, te čvrste i prijateljske veze, bez obzira na kilometre udaljenosti između dve države. Da se podsjetimo tih vremena. I vi ste od tada u Kragujevcu. Ja sam jedan od studenata koji je ovdje završio fakulteta. A što se tiče radne akcije, pa htio sam da kažem da i ja i sadašnji naš ambasador ovdje, Mohamed Daban, učestvali smo zajedno na radnoj akciji u Nišu. U mladosti pričate? Jeste, u mladosti. A što se tiče saradnje, vi znate, preko 10.000 naših studenta je završilo studiju ovdje za vreme bivše Jugoslavije, bivše SFRJ. I od tada zaista prijateljstva svaki dan sve jače i jače između palestinskog i srpskog naroda. Čak vi ste bili gost kod nas u Palestini i vidjeli ste da studenti koji su završili studiju da su osnovali udruženje diplomiranih studenta u bivšoj SFRJ i zaista su u stalnom kontaktu sa nama i voli Srbiju, voli bivšu Jugoslaviju, da kažemo, ali Srbija zaista je na posebnom mjestu. U srcu. Da. Kakve ćete aktivnosti, bližimo se kraju emisije, sprovesti u narednom periodu? Možda je, kažem, opet nezahvalno govoriti zbog trenutne epidemiološke situacije, ali svakako da imate plan i program. Šta ćete raditi? Da, naravno, pre nepunih mjesec dana mi smo održali redovnu godišnju ovoga puta izbornu skupštinu, jer je istekao mandatni period prvog rukovodstva, navršilo se praktično 4 godine od osnivanja kluba i usvojili smo program za naredni četvrogodišnji period i plan aktivnosti za tekuću godinu. Centralno mjesto u svakom slučaju u našem programu imaju ekološke radne akcije. Mi tradicionalno održavamo svake godine dve akcije. Prva je na uređenju prostora oko spomenika crvenoarmejcima u selu Opornica, koji nažalost vidjeli smo nedavno i oštećen. I druga je početkom jeseni u spomen parku Šumarice. U svakom slučaju te dve aktivnosti ćemo organizovati onako kako bude bilo moguće. A ove godine smo težište stavili
kažem, na edukativni deo ovaj program. Iz tog razloga smo pripremili, evo i ovdje kod vas ima ovaj određeni materijal, flajere i film, i ući ćemo malo više u škole. Nadamo se da će se stvoriti takve mogućnosti da animiramo što više mladih koji su, da kažemo, ne samo naša budućnost, nego i ovaj, naši stali učesnici i prijatelji. U decembru mjesecu 2019. godine organizirali smo možda najuspjeliju našu akciju u Spomen parku na zasađivanju sadnica. Bila su prisutna djeca iz Prve Kragujevačke gimnazije, Srednje stručne škole, Osnovne škole, Treći Kragujevački bataljon, i oni su baš onako sa oduševljenjem prihvatili tu ideju, i naravno da bi bili vrlo aktivni u našim akcijama koje smo planirali 2020. ali desilo se šta se desilo, ovaj, pre svega sa školskim programom. U svakom slučaju, znači, mi ćemo staviti naglasak na te tradicionalne ekološke akcije i na edukaciju mladih za značaj dobrovoljno organizovanog rada, naravno sa svojim prijateljima, partnerima koji podržavaju naše aktivnosti, a predstavnika imamo ovdje. A tu je i Udruženje Srpsko-palestinskog prijateljstva. Dobro, ovo je prilika da pozovemo i decu, i mlade, i roditelje, i studente Kragujevačkog univerziteta da se u što većem broju priključe. Neko od njih možda i uđe u Udruženje Srpsko-palestinskog prijateljstva, pa da zajedno ovaj grad unapredimo. Imamo i već ovaj članovi, dosta studenta sa pravnog fakulteta koji su učlanili u Društvo Srpsko-palestinskog prijateljstva. I to je lepo, zaista je lepo vidjeti mladi ljudi, studente, djaci, da radi na ulepšavanje njihovog grada, njihove sredine. Hvala vam najlepše što ste danas gostovali u emisiji Mozaik. Naravno, pratit ćemo kao medijska kuća gradska sve vaše aktivnosti. Hvala na pozivu i hvala što pratite naše aktivnosti. Vi ste naš medijski pokrovitelj. Hvala najlepše na gostovanju. A u nastavku. 1. aprila 1945. godine, u periodu obnove Jugoslavije posle Drugog svetskog rata, počele su pripreme za izgradnju pruge Brčko-Banovići, a u realizaciji jednog od prvih velikih investicionih poduhvata u to vreme učestvovalo je oko 62.000 omladinaca iz cele Jugoslavije. Zbog toga je 1. april u godinama koje će uslediti obeležavan kao Dan omladinskih radnih akcija, a Klub akcijaša i volontera Kragujevca je simbolično taj datum odabrao za datum svog osnivanja. Kragujevački akcijaši juče su proslavili 4. rođendan. Klub akcijaša i volontera Kragujevca je za 4 godine postojanja i rada organizovao 36 radnih akcija i 10 raznovrsnih manifestacija, a njegov podmladak je bio najaktivniji tokom vanrednog stanja nakon proglašenja pandemije COVID-19. Najmlađi akcijaši i volonteri su u tom periodu pomagali starijim Kragujevčanima u obavljanju svakodnevnih poslova, poput nabavke namirnica ili lekova. Obeležavanje 4. rođendana kluba bilo je prilika i za predstavljanje planova za naredni period. Kao i do sada, mi smo oslovljeni na grad Kragujevac, koji nam je mnogo pomogao, koji je veliki broj naših prijatelja. Mi smo za ovu godinu konkurisali sa dva projekta. Jedan projekat je iz ekologije, što smo inače prethodnih godina težešno radili, a drugi iz omladinske politike, i čekamo rezultate. Za starije članove kluba, učesnike omladinskih radnih akcija u bivšoj Jugoslaviji, ovaj datum ima posebnu emotivnu vrednost. Osim lepih uspomena iz tog perioda su poneli i brojna prijateljstva, koja i danas traju. Druženje je, kažu, bilo osnovni motiv za osnivanje ovog kluba, u koji žele da privuku što više mladih. Mi smo se okupili, ima nas dosta, ali sve to sede glave. Stari ljudi, tako da kažem. I onda smo poveli akciju da okupimo, da to naše iskustvo i te naše ideje prenesemo na mlade ljude na onaj način koji je prihvatljiv za ovo vreme i za te mlade ljude. I hvala Bogu, evo, imam uspeha, ljudi se okupaju i dolaze. Mi se sad zaista, opet smo se vratili na onu prvobitnu ideju. Mi tu dolazimo da se vidimo, da se družimo, nešto da uradimo, a oni da razviju njihove ideje i da donesu svoje nove probleme. U akcijama, pored studenata, učestvuju i kragujevački srednjoškolci i njihovi profesori. Učenici danas nisu sa nama zbog epidemiološke situacije. Oni su na online učenju i inače zajedno sa nama nekolicinom nastavnika učestvuju u aktivnostima koje volonteri Kragujevca organizuju. Ima li među mladima razvijene svesti o značaju radnih akcija? Ima, ali mislim ne dovoljno, i mi smo krenuli sa određenim edukacijama i pravili smo jednu izložbu
o radnim akcijama koje su nekada bile, a i ovim volonterima današnjim koje se bave ovim dobrovoljnim radom. Klub akcijaša i volontera Kragujevca ima nešto više od 40 registrovanih članova i oko 120 simpatizera. Sarađuje sa brojnim udruženjima i organizacijama, školama i fakultetima i pruža podršku njihovim aktivnostima.